अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। Draga braćo i sestre, mi smo vama objasnili jedan bitan predmet vezani Hazrat Isa a.s. Mi smo vama objasnili sa pomoć od časni Kur'an da Hazrat Isa a.s. on umro prirodnom smrću kao svi ostali poslanici. Dali smo mnogo primjer kao Isa a.s. sam rekao kada si ti osmrtio mene, kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega rečeno vama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul, to znači Muhammad je samo jedan poslanik sallallahu alejhi ve sellem i prije njega svi poslanici oni su prošli, to znači svi su umrli prije Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo vama pokazali sa pomoć od Sahih Bukhari najbolje knjiga poslije časni Kur'an gdje je Hazrat Ibn Abbas on prevodio mutawafika e mumetoka, to znači da si ti mene usmrtio. I nema neki drugi glas, nema neki drugi sledbenik, on nešto rekao, nešto drugo. I to se podrazumiva da Hazrat Imam Bukhari koji je napisao ova knjiga, on isto vjerovao za smrt Hazreti Isa a.s. I mi smo rekli među muslimanima ima neki koji kažu jeste tako je rečeno u časnom Kur'anu ili Allah ima moć i Allah može da ponovo dadne život Isa a.s. i onda on treba da vrati na ovom svijetu. Ili kao smo rekli, ako tražimo od Luka od časni Kur'an, onda on nama objasniva na sve stvari. To znači nema nigdje neki način da čovjek može da bježi od Božje riječi. Bog ne dozvoli. I bilo na koji pravac vi pokušate i hoćete da pokažete da Isa a.s. živ ili on će oživiti, časni Božji riječ nama zabrani. Časni riječ kaže ne može, ne može, ne može. I za ovi ljudi koji kažu Isa a.s. će dobiti ponovo život, mi kada vidimo Božje riječi, kada mi tražimo uputstvo od časni Kur'an, da li časni Kur'an nešto priča za mrtvi ljudi, i ako priča šta kaže, onda Božja riječ tako nama govori summa innakum ba'da zalika lamaytun summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. Allah kaže i nakon toga vi zaista umirete. To znači vi ćete živjeti jedan dio na ovom svijetu i poslije će vama vladati smrt. I sigurno na sudnim danu biti izvedeni. Surat Al-Mu'minun, ajet 16 i 17. Nadalje, ista
predmet i surat Al-Mu'minun 101 ajet. Allah kaže wa min waraihim barzahun ila yawmi yubasun, i iza njih je barijera do dana kad će biti oživljeni. U ovom ajetu nam je Bog rekao da postoji barijera između ljudi ovog svijeta i mrtvi. Niko neće biti u stanju da pređe tu barijeru i ona će ostati do kijamatski dan. Isto na drugom mjestu časni Kur'an kaže wa haramun ala kariyatin ahlaknaha annahum la yarji'un. A obavezno je za naselje koji smo mi uništili da se oni neće vratiti. To znači imamo nekoliko ajeta koje sada govori da oni koji su umrli, za njih više nema povratak. Oni su završili šta se tiče sa ovom svijetu. I poslije toga oni će oživiti na sudnji dan. I prije mi smo isto vama dali jedan primjer za Hazrat Džabar bin Abdullah i njegov sin kada je bio tužan i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta je, i on rekao zbog tuge, zbog oca što je postao šehid. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu rekao šta se dešava sa tvom ocom i rekao da Allah pitao: o moj rob, ja sam puno zadovoljan s tobom, šta god hoćeš samo tražiš od mene. I šta je on tražio? On tražio: o moj gospodar, neka mene dadneš život, da vratim opet na ovom svijetu i opet borim i postanemo šehid. Obično mi pričamo nekad u razne pričama da neki ljudi kada su nešto činili, neka usluga, i tada kralj rekao: o čovječe, dobro si, ja sam zadovoljan s tobom i tražiš šta ti želiš. Onda možda bi neko tražio zlato, neko tražio zemlje, neko tražio stoka, bilo šta. Ali opet kralj nema bez granice svoje bogatstva. On može da dadne, ali njegova bogatstva je ograničena. Ali kada se Bog, Allah, sam pita od čovjeka, i ovo priča nije neka bajka, ovo priča je od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kada Allah sam pita od svog roba: traži šta želiš, i kada on traži da mene vratiš, Allah kaže: ne može. Šta to znači? Allah kaže: ovo je protiv moj zakon. Ja sam već odlučio kada neko napusti ovo svijet, kada neko završi, umre, onda nema više povratak. I zato oni koji su mislili da Isa je umro, ali opet on će dobiti život, oni su, kao smo prije rekli, oni su pričali pola istina, pola neistina. Tačno su rekli da Isa a.s. je umro, ali ovo što su čekali, to nije tačno, to je pogrešno, ovo je protiv Božje zakon. I onda ima još jedna vrsta vjerovanja među muslimanima koji su rekli Isa a.s. umro, i ovo što mi muslimani čekaju za dolazak Isa na zadnji doba, oni su rekli ovo vjerovanje uopšte nema misao i ovo vjerovanje nije tačan, ovo vjerovanje nije islamski. Tih ljudi isto su pogrešili. Zato što toliko puta u knjizi hadisima je rečeno za dolazak Isa a.s. Na primjer, ima jedan hadis an Abi Hurairata radijallahu anhu,
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa antum iza nazala ibnu Maryama fikum wa imamukum minkum wa fi riwayatin fa ammakum minkum. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kaže da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kakvo će biti vaše stanje kad se sin Marijemin pojavi među vama i vaš imam od vas. U drugom predanju stoji: on će biti vaš imam od vas. To znači taj Isa koja treba da pojavi među muslimanima, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: on će biti među vas. Nemoj čekate, nemoj mislite da on će biti od Izraelčanima. Nemoj tražite od nekih strani ljudi. On će biti među vas. On će biti među muslimanima. I on će biti vaš vođa. I na ovom hadis također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao da taj Isa on će doći sa nebu. I nije rekao on će biti taj stari Isa. Ali samo rekao taj Isa koji će pojaviti među vas, on će biti među vas. I kada mi detaljno pročitamo knjige hadisima, nalazimo u tome da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je pričao za Isa, on faktički spominao u knjizi hadisima dvije osobe. Zato kada čitamo knjige Buhari, tamo se nalazi različite odlike obojice Mesija. To znači dva čovjeka. Na primjer, u jedan hadis Hazrat časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ja sam vidio Isa, Musa i Ibrahim. Isa je bio crvene puti, ko vrđave kose i široki grudi. Sahih Buhari. Vidite, ovdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže za Isa alejhi salam, on vidio Isa, Musa, Ibrahim. Ovo je spomenuta za stari Isa alejhi salam. Kaže njegov boja bio crvene puti, ko vrđave kose i široki grudi. Onda na drugom hadis časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ja sam noćas u snu vidio blizu Kabe čovjeka smeđe puti, najbolju kako može vidjeti među smeđim bojama. Njegova kosa je bila ravna i duga, to mu je padala po ramenima, iz glave mu je kapala voda. Ja sam pitao: ko je ovo? Oni su odgovorili: ovo je Isa, sin Marijemin. Sahih Buhari. Ako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on pričao samo za jedan čovjek, onda zašto on spomenao na dva puta različite osobe? Ne može da jedan čovjek on ima crvene puti i da bude smeđa boja. Ne može da njegove kose bude kovrđave i njegove kose bude ravne. I zato ovo drugi hadis, na tom hadis isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenao Dajjal. I na ovo hadis on pričao za taj Isa ibn Marijem koja treba da dođe. I na prethodni hadis časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on pričao za taj Isa koji je bio prije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato ovo bio dvije osobe. I ovdje naša braća, oni su pogrešili, oni su mislili što je rečeno za dolazak Isa, to znači samo taj stari Isa, i zato oni su pokušali da prevodi
ovi riječi, ovi ajeti na drugi način, ali Allah ne dozvoli i da oni može da prevodi kako oni želi, zato što ne može da oni promijeni taj Božji postupak. I mimo toga, u istoriji Islama nije bio nikad da mislimo da cijeli umat imao vjerovanje za Isa a.s. da je on živ. Od početak Islama do dan danas postoji neki učeni ljudi koji su rekli da Hazrat Isa a.s. on je umro. I Hazrat prenesi se da je Hazrat Imam Hasan u vrijeme smrti Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu rekao: o ljudi, čovjek koji je danas premenio imao je nekoliko kvaliteta koje niko prije nije posjedovao, niti će ih neko ikada dostići. Kada bi ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao u borbu, pratili bi ga meleci Džibril sa desne i Mikail sa lijeve strane, tako da se iz bitke uvijek vraćao sa uspjehom. Za sobom je ostavio 700 dirhama, sa tom svotom je hitio da otkupi roba. I dalje slušate šta je Hazrat Imam Hasan kaže. Kaže za Hazrat Ali: premenio je u 27. noći mjeseca Ramazana, dakle u istoj noći u koju je duša Isa a.s. uzišla na nebu. Hazrat Ali radhiyallahu ta'ala anhu preselio na isti noć na koje noć je preselio Hazrat Isa a.s. To se pokazuje u početak Islama oni su vjerovali da Isa a.s. je umro kao su ostali poslanici, oni su umrli. Mimo toga postoji još neki dokaz. U jedan hadis časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Law kana Musa wa Isa hayyane lama wasi'ahuma illa tabai." To znači, časni poslanik kaže, kada bi Musa i Isa još bili živi, ne bi imali drugog izbora da slijede meni. Zurkani. I ovdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Law kana Musa wa Isa hayyane." Kada bi Musa i Isa još bili živi. To znači, kada je došao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslije njegov dolazak, sada više ostali poslanici, oni ne mogu da vodi svoje poslanstvo samostalno, oni bi morali da slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato poslanik kaže za Isa i Musa zajedno. Ako bi oni živjeli, to znači oni nisu više živ. I ima još jedan hadis, knjiga se zove Kanzul Umal. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Isa aša išrina va miata sanatin." Zaista Isa sin Marijemin živio je 120 godina. To znači Isa a.s. tada nije završio svoj misao. Kada je bio događaj razapet, tada on imao samo 33 godine i još nije završio svoj misao. I on završio svoj misao i tada ispunio 120 godina i tada on preselio. I drugo, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom još pred svog smrta pričao i hvalio je uzvišenog Allaha i veličao ga, a onda je rekao: "O ljudi, bilo mi je rečeno da se bojite smrti vašeg poslanika, je li i jedan poslanik koji je bio poslan prije mene imao hulud, to znači večni život, da bi
i ja trebao živjeti sa vama zauvijek. Vidite, ja idem da se sretnem sa mojim gospodarom i vi ćete se za sigurno sresti sa mnom. Dakle, ja vas savjetujem u vezi sa muhađirima. Kutabul Mustafa, strana 565. Kutabul Mustafa, ova se zove taj knjiga. I ovdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada vidi da njegovi sledbenici oni boji za njegov smrt i on kaže prije mene nije bio ni jedan poslanik koji je dobio većini život. I zato ja ne mogu da dobimo većinu život, da ja zauvijek živim sa vama. I zato ja ću sresti sa svom gospodaru i vi treba da ovo što ja vama savjetujem, vi treba da slušate ovo savjet i držite. I sada, kada mi vidimo još nekoliko učeni ljudi u istoriji Islama, na primjer, Hazrat Imam Malik, on je jedan poznata osoba. Imamo 4 mazheba i jedan mazheb malikijski fikha on vodio. I pisac knjige Majma'ul Bihar rekao, bez obzira što mnogi ljudi vjeruju da Hazrat Isa a.s. nije umro, Hazrat Imam Malik je govorio da je Hazrat Isa a.s. mrtav. Majma'ul Bihar. Onda Hazrat Ibn Hazm, on je uzio doslovno značenje izraza falamma tawaffatani, kada si ti mene osmrtio, i rekao da to znači da Hazrat Isa a.s. jeste umro. Ova knjiga se zove Komentar Jalalain pod bjeliške izraza 118. Dalje, Alama Šokani, on je napisao da izraz falamma tawaffatani, kada si ti mene osmrtio, ukazuje da je svemogući Allah uzdigao Hazrat Isa a.s. poslije njegove smrti. Futuhul Qadri, Kalmi, strana 4. Onda Hazrat Ibn Arabi objašnjavajući izraz bal rafahullahu ilaihi, nego Allah uzdigao sebe, napisao je da ovo znači da je duša Hazrati Isa a.s. bila uzdignuta do sretne svemogućog Allaha na budućim svijetu, a da će se u kasnim dobu Hazrat Isa a.s. pojaviti metaforički u osobi nekoga drugoga. Tafsir Hazrat Ibn Arabi, strana 65. To znači Hazrat Ibn Arabi, on je poznata osoba u islamu i imao isti mišljenje kako mi imamo danas, da ovo što je rečeno za dolazak Isa a.s. ovo bio metafor. I on kaže na metaforički način neka druga osoba on će pojaviti među muslimanima. I šejh Mahmud Shaltut, on bio mufti Al-Jami Al-Azhar. I ovo je možda nije toliko stara priča. Tamo se kaže Soila šejh Mahmud Shaltut mufti Al-Jami Al-Azhar sabiqan hal Isa hayyun aw mayyit bihasbil Qur'anil Karim wa sunnatul mutakhara fa ajaba naqilan ayat Surah Al-Ma'idah wa kuntu alayhim shahidam ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid bi anna Isa alayhis salam kana shahidan alayhim mudda iqama bainahum wa innahu la ya'lama ma hadasa minhum ba'da an tawaffahu Allah
mufti iz Egypt, on kaže kada je neko pitao vezane Isa a.s. da li on je živ ili mrtav, i prema časni Kur'an i prema sunnat od časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, i on odgovorio prema ajet surat Al-Maida i na ovo ajet Hazrat Isa a.s. sam on rekao, i ovo njegov izjava, i kaže va kuntu alaihim shahidam ma dumtu fihim, ja sam svjedok među njima dok sam živio, ili kada si ti mene usmrtio, onda ti si svjedok nad njima. I onda kaže bi anna Isa a.s. kana shahidan alaihim mudda ikama. Hazrat Isa a.s. on bio svjedok među svoje nacija, među svoje narod, dok on boravio među njima. I va innahu la ya'lama ma hadasa minhum, i onda on ne zna šta se dešava sa njim poslije toga, bada an tawaffahu Allah, i poslije kada je Allah njega osmrtio. I ovo mufti, on nije bio prije recimo par stotine godine, to je bio možda prije 50 godina. I mi smo vama prije ovo rekli da ova vjerovanje je došao od strane. I kada kršćani masovno oni su primili islam, i onda zato ovo je staro vjerovanje ne može odjednom da izađe od priroda čovjeka. Treba vrijeme. I oni su imali vjerovanje da Hazrat Isa a.s. on otišao tjelesno prema nebu, i zato kada oni su vidjeli da postoji nekoliko predskazanje za dolazak Isa a.s., oni su mislili ovo je rečeno za isti Isa a.s. Ali među muslimanima su bili pobožni ljudi koji su razumili, čak neki kada su, na primjer, u jedinstve, kada čovjek mali, on šta god on primi, on misli to je vjerovanje, njegov vjerovanje. Ali kada čovjek odraste i kada on može da koristi svoj razum i kada on vidi šta to znači, i onda neki su odrekli, prije su vjerovali, prije su pisali da Isa je živ, ali kada su čitali časni Kur'an, kada su vidjeli sunnet od poslanika, onda su rekli ne, Isa a.s. je umro. I čak neki su rekli da ovo vjerovanje je kršćanski vjerovanje. Na primjer, Muhammad Rashid Raza, on napisao u Al-Minar i rekao, ovo vjerovanje da Isa a.s. otišao tjelesno prema nebu je kršćanski vjerovanje. I kaže, u časnom Kur'anu ne postoji negdje da Isa a.s. tjelesno otišao prema nebu. I kaže, innama akida aksara minan nasara, većina kršćani nosi ili imaju ovo vjerovanje. I Hazrat Imam Ghazali, njegov knjige sada postoji, i on kaže inna Isa mata, zato što on kaže ovo ajet što je časni Kur'an kaže innaka majetun va innahum majetun, o poslaniće, ti ćeš umrijeti i oni će isto umrijeti. I onda on spomina ovo ajet vama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rasul, Muhammad je samo jedan poslanik i prije njega svi poslanici oni su umrli. I kaže ovo što je rečeno da duša, samo je duša od Isa a.s. bila izdignuta. I ta je duša kada ide kod Boga, to se dešava poslije smrt. Isto Hazrat Imam Fakhruddin Razi,
i on umro prije 1000 godina od današnje vrijeme. I on rekao Rafio ka martabat la rafa makan. Ovo što kažemo da Isa a.s. je bio izdignut, njegov izdignut bio samo šta se tiče za duša. Duša bila izdignuta, duša otišla kod Allaha i nije bio, to je prostor da nije on fizički bio izdignut. Vidite, imamo nekoliko dokaza i pogotovo kada mi vidimo stanje Islama, kada mi vidimo koliko je probleme muslimanski umat danas imaju. Iako trebao da dođe Isa a.s. sa nebu, šta on čeka? Koliko čeka da dolazi više probleme? Da li vi ne vidite kakva je stanje naša braća oni imaju? Kako oni ubijaju jedno i drugo ime Boga? I da li nije došao vrijeme da bude reforma među muslimanima? Da li ste sretni na ovo stanje? Na koje stanje sada nalazi ovo umat? I muslimani ne samo danas, oni su čekali prije 100 godina, prije 150 godina za dolazak Isa a.s. Nekoliko generacija su prošli, ali oni nisu vidjeli da je Allah ispunio taj njihovo očekovanje kako su čekali. Njihovo primjer je isti primjer kako Jevrije oni su radili. Oni čekaju više od 2000 godine. Jevrije nisu imali primjer prije toga. Oni čekaju da Hazrat Elijas pojavi se nebu, da donesi radosni vijest za dolazak Mesija i tek tada dolazi Mesija i taj Mesija dolazi sa moći, sa vladom i za sve. I vi čekate na isti način da Isa dođe i on bori radi muslimanima i da kao preda njih vlast za svima. I ovo je isto protiv Božji postupak. Ne može da neko dođe sa nebu i širi svoje vjerovanje sa silom. Kada je časni Kur'an kaže la ikraha fid din, nema prisile u vjeri. Mi vjerujemo da Allah ispuni ovo obećanje. Mi vjerujemo obećani Mesija Isa bin Marijem bila metafor i na taj način već pojavio jedna osoba. Imam Mahdi i obećani Mesija već došao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao lal Mahdiyo illa Isa ibn Marijema. Nema Mahdi osim Isa ibn Marijem. To znači to će biti jedna osoba. I na kraju ja ću pročitati ovo proglas od obećani Mesija a.s. koji on rekao prije više od 100 godina. On kaže silazak obećanog Mesija sa neba je lažna tvrdnja. Zapamtite vrlo dobro da niko nikada neće doći sa neba. Svi naši protivnici koji živi danas umrijeće, a niko od njih neće nikada vidjeti Isa, sina Marijeminog, da silazi sa neba. A onda će njihova djeca koja su ostala poslije njih također pomrijeti, a niko između njih neće nikada vidjeti Isa, sina Marijeminog, da dolazi sa neba. A onda će njihova treća generacija također pomrijeti, i a oni također neće vidjeti sina Marijeminog da se spušta sa neba. Onda će Bog izazvati veliku zabrinutost u njihovim srcima da je vrijeme prevlasti križa prošlo i da je svijet poprimio drugu boju, ali da Isa, sin Marijemin, još nije sišao sa neba. Onda će odjednom mudri među ljudima omrznuti ovo vjerovanje i 3 stoljeća od danas neće proći kada će oni koji su
očekivali dolazak Isa, bili oni muslimani ili kršćani, ostati bez nade i bez misli u ovome, oni će napustiti ovo lažno vjerovanje. I u svijetu će biti jedna vjera i jedan vođa. Ja sam došao da posijem sjeme, ono je bilo zasađeno mojom rukom, ono će sada rasti i svjetati i ne postoji niko koga može zaustaviti. To znači, ovo je predskazanje od obećani Mesija a.s. da koliko god vi čekate, koliko stoljeća vi čekate, Allah neće ispuniti vaše ovo očekanje, zato što neće niko dođe sa nebu. I onda hoćete biti među onima koji bi prihvatili istina poslije 200 godina ili 300 godina, ali hoćete biti među onima kojima kada je bio jasno da ovo je lažno vjerovanje, da neće niko dođe sa nebu, onda oni su prihvatili ovu poruku i neka Allah vama uputi da budete među oni sretni ljudima koji su sada nalazi u širom svijetu, razni nacije, razni boje, razni jezici oni pričaju, ali oni su krug ovo porodica i ovo je zajednica, ova zajednica pripada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Neka Allah nama i vama pomaže na ovom putu da mi možemo da budemo ti sretni ljudi i hrabri ljudi koji bi prihvatili ova istina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.